palile se male kaštelanke. Perlice smo, isto ka Spličanke. I što reći, istina je živa. Pet grupa perlica kaštel Kambelovac skriva. Mlađe cure, prozvane Ciklama, predškolske su dobi. A starije, zvane Lila, učenice od 1. do 4. razreda u osnovnoj školi. Od 7. rujna naš studio s nastavom kreće. U njemu se pjeva, pleše, glumi i po pozornici šeće. Ako si cura od 4 do 12 ljeta, a želiš biti dio našeg svijeta, nazovi i rezerviraj mjesto. Stara je mudrost, ko rano rani, taj se u perlice 100% učlani.